Nova sezona fudbalske Superlige Srbije planirana je da počne 1. avgusta, a prve lige dve sedmice kasnije. Međutim, kako trenutno stvari stoje, medicinski stručnjaci nisu za to. U svetlu novih događanja oko pandemije virusa korone, posebno u našoj državi, gde čini se situacija iz dana u dan sve lošija, veliko je pitanje da li će uopšte fudbalski šampionat i počinjati. Start takmičenja u našem fudbalu trebalo je da počne sa publikom, ali nova situacija po svemu sudeći neće to dozvoliti. U Fudbalskom savezu Srbije za sada nema nikakvih vesti o eventualnom zatvaranju tribina ili pak odgađanju početka šampionata. Timovi za sada sprovode trenažni proces po ranije utvrđenom planu, ne bi li što spremnije ušli u novu sezonu. Prelazni rok također bi trebalo da bude u žiži javnosti, a Novosadska Vojvodina ga je otvorila dovođenjem talentovanog Vladimira Miletića iz Crvene zvezde, sa kojim je potpisan trogodišnji profesionalni ugovor. Miletić je rođen 5. marta 2003. godine u Brusu, a prethodnih 6 mjeseci je proveo na pozajmicu ekipi grafičara. A na Topčiderskom brdu su ga smatrali projektom za budućnost pre nego što se on odlučio za selidbu u Novi Sad, gde će, bar isprava, igrati za omladinski tim. Međutim, nema nikakve sumnje da će u Vojvodini pre dočekati šansu nego u Crvenoj zvezdi. Miletić je bio standardni član prve postave beogradskih crveno-belih u omladinskoj ligi šampiona, gde su stigli do osmine finala. Igra na poziciji centralnog veznog igrača i član je mlađih reprezentativnih selekcija Srbije. Ukoliko šampionat bude počeo po ranije utvrđenom terminu i rasporedu, Novosadsku Vojvodinu na otvaranju nove sezone 1. avgusta očekuje derbi u Senti sa ekipom TSC.